Načelnik opštine Derventa Milorad Simić potpisao je danas memorandum o saradnji sa Centrom za razvoj litija iz Slovenije, koji će pomoći opštini Derventa u njenom ekonomskom, lokalnom i regionalnom razvoju. Segmenti koji su zastupljeni u ovom memorandumu su pčelarstvo, ekologija i turizam. Litija se uspješno bavi izradom projekata već 11 godina i ima saradnju sa 24 zemlje Evropske unije, rekla nam je Aleksandra Gradišek, direktor Centra za razvoj litija Slovenija. Mi smo razvojna institucija koja priprema projekate za evropska sredstva i realizira u ovom našem području opštine Litija i već još 12 opština drugih. Na osnovu današnjih, evo ja bih rekao, izlaganja i ovog memoranduma, da ćemo sigurno napraviti jedan korak više. Naime, u učenju kako se to evropski razmišlja, kako se pravi projekti, kako se mogu na kvalitetan način povući evropski novci, a sve za dobrobit, prvenstvo vam reći, ove lokalne zajednice, a i onih s kojima ćemo mi obavljati dalje kontakte. Potpisivanju memoranduma prisustvovali su i predstavnici Saveza pčelara Republike Srpske, koji su pružili podršku Udruženju pčelara Lipa iz Dervente, istakavši da je Derventa jedna od rijetkih opština koja izdvaja sredstva u budžetu za razvoj pčelarstva. Danas su kolege iz Slovenije koji imaju veliko iskustvo na izradi tih projekata i nadam se da će ta saradnja se nastavi u sklopu izrade tih projekata, primjeni tih projekata jednostavnog korištenja fondova Evropske unije. Jedan od organizatora potpisivanja ovog memoranduma je i Centar za lokalni i regionalni razvoj na čelu sa Čedomirom Ćorićem. Svrha potpisivanja toga protokola jeste da pripremimo i pokušamo da realizujemo neke od projekata, prije svega da nastupimo zajednički prema financijskim institucijama i međunarodnim organizacijama i da pokušamo obezbediti financijska sredstva. Opština Derventa bi ovim memorandumom trebala da obezbedi dodatna sredstva koja se izdvajaju iz evropskih fondova u cilju približavanja Evropskoj